Rehabilitacija nakon poplava, podrška malim gazdinstvima ugroženim u poplavama, naziv je projekta koji su od 1. septembra 2014. do 31. avgusta 2015. godine realizovali Ekumenska humanitarna organizacija iz Novog Sada i Gradska opština Obrenovac uz finansijsku podršku Ambasade Kraljevine Norveške u Srbiji. Projekat je bio namenjen rehabilitaciji gazdinstava u 4 mesne zajednice Poljane, Konatice, Draževac i Veliko Polje. Poseta porodici Jeremić u Konaticama bila je formalno završetak projekta. Prošle godine u julu mesecu vaši saradnici iz gradske opštine Obrenovac i naši saradnici su bili na intenzivnim razgovorima sa predstavnicima ambasade, gde smo zajednički planirali ovaj projekat, i jedan od razloga u stvari zašto smo se opredelili za ove 4 mesne zajednice jeste taj da smo bili upoznati sa situacijom i da je praktično poplava koja je jako udarila na gradsku opštinu Obrenovac zapravo prva stigla i u ove mesne zajednice. Naša zajednička odluka jeste bila da izađemo da na teren, da porazgovaramo sa vlasnicima gazdinstava i da utvrdimo koje su njihove potrebe i shodno tome da realizujemo jedan ovakav projekat. Projektom je podržano 40 domaćinstava kroz nabavku stočne hrane i suprasnih svinja. Iz donacije stigle u januaru suprasna nazimica. Ovo prasila je 10 komada, odgajeni su, već sad ima 10 ponovo i treći put je suprasna. S obzirom od januara da je već treći put se prasi, da je već 20 prasića odgajeno, da. Značajno. Ambasada Kraljevine Norveške je samo za ovaj projekat pomoći odvojila 116.000 dinara po gazdinstvu. I srećni smo što smo videli da ima dosta prasića, znači postoji održivost ove pomoći i nadamo se da će njihova proizvodnja rasti u narednim godinama. Zamenik predsednika gradske opštine Obrenovac rekao je da je još na početku godine dato obećanje poljoprivrednicima da će pomoć za njih stizati u kontinuitetu. To je da svake nedelje će biti bar jedna donacija za naše poljoprivrednike na teritoriji naše gradske opštine. Mi ćemo zapravo u tom pravcu i nastaviti u narednom periodu i već narednih nedelja očekujemo da će stići i državna pomoć u vidu stočnog fonda koji je bio ugrožen u majskim poplavama prošle godine, a tiče se domaćinstva koje su prošli zaista jedne zahtevne propise i uslove koje je propisala Kancelarija za obnovu i Vlada Republike Srbije. Pored ovog vida pomoći iz Kancelarije za poljoprivredu najavili su novi kontingent pomoći za početak oktobra. Moram da kažem da ćemo krenuti sad početkom oktobra i sa drugim krugom FAO-a. Znači oko 420 korisnika koji nisu bili u prvom krugu, a pisali su u aprilu mesecu potrebu za donacijom. Mi ćemo sad početkom oktobra krenuti sa raspodelom tih sredstava. Moram da krenem da su mi iz FAO organizacije rekli da će prvo ići ovo što je sad najpotrebnije našim poljoprivrednicima, to su semena i đubrivo zbog ove jesenje setve. Posle toga idu košnice i na kraju će biti biće podeljena stočna hrana. Obrenovački poljoprivrednici do kraja nedelje dobit će svinje i prasad u okviru donacije FAO organizacije.